Uživo iz Beograda, reporterka Bojana Stojanović. Bojana, šta donose predložene promjene Ustava i šta o tim predlozima kažu predstavnici pravosuđa? Marina, prvo ću reći da je izlaznost do 10 časova bila prema podacima Republičke izborne komisije 3,61% birača koji su dakle do 10 sati izašli na biračko mesto i izjasnili se o referendumu koji se održava danas. Osim RIK-a, tu je i posmatračka misija CRTA koja je iznela malo drugačije, ali približno iste podatke. Oni su rekli da je do 10 časova izašlo 3,8% birača, što je, kako su poredili sa izborima iz juna 2020. godine, kada je izlaznost do 10 časova bila 9,1%, mnogo manje u odnosu na današnje koji su 3,8%. Ono što jeste novina jeste da sada više ne postoji cenzus, odnosno da će biti dovoljno koliko god glasača izađe na izbore i da bi referendum bio uspešan. Dakle, novine jesu to da se menja deo Ustava koji se odnosi na pravosuđe, odnosno na sam izbor sudija i tužilaca. Do sada je i sudije i tužioce neposredno ili posredno birala Skupština Srbije, što znači da su to poslanici političkih partija, što znači da je postojao uticaj politike na tu granu vlasti koja bi trebalo da bude nezavisna. Iz vlasti poručuju da će sudije i tužioci sada biti birani tako da se smanjuje uticaj politike, odnosno da će i Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva, koje će oba imati po 11 članova, biti smanjen uticaj politike, tako da će prosto sudije birati sudije, a tužioce tužioce. Ono što jeste ipak ostalo negde, to je da iako u oba saveta će biti po 11 članova, četvoro će birati ipak Skupština Srbije u odnosu na dvotrećinsku većinu koja se izglasa na skupštinskim odborima. Tako da Venecijanska komisija, koja je telo stručnjaka Saveta Evrope, kaže da je većina njihovih preporuka usvojena, ali da i dalje postoje rizici od politizacije pravosudnog sistema Srbije. Iz vlasti poručuju, ponoviću, da je sve u cilju ostvarivanja većih prava građana i da će od toga zavisiti proces evrointegracija Srbije. Opozicija i pojedini sudije i tužioci ocenjuju da ipak neće doći do depolitizacije sudstva, tako da, eto, birališta su otvoreno do 20 časova, vidjet ćemo kolika će izlaznost biti. RIK je saopštio, odnosno Republička izborna komisija je saopštila da će na svaka dva sata objavljivati nove podatke i vidjet ćemo kako će izgledati ovaj današnji dan u odnosu, ponovit ću i to, da je ukinut cenzus prema nedavno usvojenim izmenama zakona o referendumu i da će biti dovoljno koliko god ljudi izađe na biralište i glasa. Dok pratimo referendum i čekamo rezultate glasanja, kako se odvija glasanje na jugu Srbije, Bojana, gdje bi trebalo da se izjašnjavaju i građani Kosova koji imaju državljanstvo Srbije? Tako je, prema sada dostupnim informacijama sve protiče regularno. Ono što jeste izazvalo dosta polemike je to što na Kosovu nije dozvoljeno da se održi referendum. I samo ću još i reći da mi se nalazimo na jednom od biračkih mesta i ovde se može na licu mesta videti da je izlaznost mala, do skoro nije bilo bukvalno ni jednog građanina, a sada polako oni pristižu da bi se izjasnili o predstojećem referendumu. I podsjetit ću da pitanje glasi da li ste za potvrđivanje akta o promeni Ustava Republike Srbije i da su iz Republičke izborne komisije više puta ponovili da se izmene Ustava odnose samo na deo pravosuđa i da se neće dirati drugi delovi Ustava. Hvala puno. Pratimo i ostatku dana referendumu u Srbiji. Bojana Stojanović javila se iz Beograda.